ovaj leksikon je ovaj rezultat i da pokazuje zapravo kulturu i kako su u toleranciji i u miru živeli dunavske Švabe zajedno sa svim ostalim manjinama, Mađarima, Srbima. Ima, na primjer, u tom leksikonu vidljivo je da su i jidiš izrazi, da su i francuski izrazi, da su izrazi mnogo i latinski, i tako da ovaj veoma, veoma je važno da bi pokazali novim generacijama kako se onda ranije tu živjelo i kako se radilo. Mi smo malo zloupotrebili ovu današnju promociju kao jednu uvodnu manifestaciju za našu izložbu i za naš projekat koji govori o migracijama u Podunavlju i koji radimo zajedno sa Centralnim muzejem podunavskih Švaba, i ta izložba će biti 2. septembra. Znači, mi sa ovom promocijom uvodimo naš taj projekat koji je finansiran i od Evropske unije.